Privredna komora Srbije u saradnji sa Centrom za reciklažu, koji posluje kao deo vodeće evropske reciklerske kompanije Scholz Holding, organizovala je okrugli sto javne nabavke i sprovođenje propisa i standarda u upravljanju otpadom. Skupu su prisustvovali brojni predstavnici javnih preduzeća i nadležnih institucija u Republici Srbiji, kao i inostrani stručnjaci koji su govorili o uporednoj praksi u Evropskoj uniji. Posebno apostrofiram na važnost i uključenost privrede, odnosno kompanija, u procese izmjena i dopuna postojećih zakona kao i donošenja novih zakona sa jedne strane, ali i predlaganje konkretnih mera za poboljšanje poslovne klime. Ovo je jedan možda i mali doprinos sutrašnjem danu planete Zemlje. 22. april je dan planete Zemlje, pa evo mi možda i na ovaj način želimo da damo doprinos ovom događaju. Na skupu su sagledani problemi upravljanja otpadom i iskustva razvijenih zemalja u postupcima javnih nabavki, kao i definisani predlozi konkretnih rešenja. Evropska agencija za zaštitu životne sredine je izašla sa proračunom da će se u narednih 10 godina 5 puta uvećati količina generisanog otpada. Ne možemo reći da takva tendencija postoji u Srbiji, ali u Srbiji se godišnje generiše oko 8,2 miliona tona otpada. Kada govorim uopšte o upravljanju otpadom i javnim nabavkama upravljanju otpadom, ja sam tu veoma osetljiv kao neko ko se bavi životnom sredinom, jer tu se ne radi samo da li ćemo stvoriti nelojalnu konkurenciju, da li ćemo možda uzeti više novca iz budžeta nego što bi trebalo, već se veoma često dolazimo u situaciju da se kontaminira životna sredina od onih koji nesavesno upravljaju opasnim otpadom. Svi znamo za brojne primere da neko prijavi tretmana, zapravo ko zna šta uradi sa tim otpadom i da li on završi u prirodi. I upravo zato i raste značaj javnih nabavki u upravljanju otpadom. Jedna od tema bili su i minimalni uslovi učestvovanja na tenderu za pravna lica koja se bave sakupljanjem otpada, obaveza posjedovanja dozvole, zaposlenih radnika, adekvatne opreme, postrojenja, logistike i prometa, kao i problem koji se javlja u praksi i mogućnosti za poboljšanje celokupnog procesa. Kao deo tima koji u poslednje vreme radi na kreiranju jedne politike zbrinjavanja opasnog otpada istorijskog porekla koji je dugo godina na teritoriji Republike Srbije i u realizaciji 3 identifikovana hitna projekta za dislokaciju opasnog otpada sa lokacije Prva iskra Barič, Ekogas MG Šabac u Šapcu i sa odabranih lokacija u preduzećima u restrukturiranju u skladu sa izveštajem Republičke inspekcije za zaštitu životne sredine. Dakle, kao deo tog tima, shvatila sam ja sama kao operativac iz dela upravljanja otpadom, dakle struke, da ovde postoje veliki problemi, posebno kada govorimo o sprovođenju tenderske procedure. Na kraju skupa utvrđen je predlog mera za poboljšanje opštih uslova učešća na javnim tenderima koji se pozivaju na Zakon o upravljanju otpadom Republike Srbije.